إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سلام على شرس إن شاء الله تعالى 35. hadis u kome stoji an Abdillah an Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu kale ya Rasulallah a yarkudu ahaduna wa huwa junub qal nam idha tawadda ahadukum fal yarkudu wa huwa junub. U hadisu koga prenosi Abdullah ibn Omar od svoga oca Omara ibn al-Khattaba radijallahu anhu da je rekao: O Allahov poslaniče, hoće li neko od nas leći da spava dok je džunup? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Da, nakon što abdesti neko od vas neka leže a on džunup. Nakon što abdesti neka leže a on džunup. Ovaj hadis, u njemu imamo dvojicu ashaba, to je Abdullah ibn Omar i Omar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhuma, i govorili smo o Omar ibn Khattabu u prvom hadisu, a o Abdullahu ibn Omaru, njegovom sinu, govorili smo u poglavlju Istitabeta. Možemo se kratko posjetiti samo na biografiju ove dvojice časnih ashaba. Omar radijallahu ta'ala anhu u Buharinom sahihu i kod imama Ahmeda se navodi predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne večeri usnio da je ušao u džennet, pa je vidio, kaže, ušao sam u džennet, pa sam vidio, kaže, jedan dvorac, prelijep dvorac, pa sam mu pitao čiji je ovo dvorac, pa su kazali to je za jednog mladića od Kurejšija, za Omara ibn Khattaba. Kaže, pa sam se sjetio tvoje ljubomore, Omer, pa nisam htio ući. Nisam ti ući u tvoj dvorac. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala anhu: O Allahov poslaniče, zar da na tebe budem ljubomoran? U hadisu koga bilježi imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca, govorio je poslanik sallallahu alaihi wa sallame: Lau kane ba'di nebijun le kane Omer. Da poslije mene ima poslanika, bio bi Omer. Niko ne bi bio poslanik poslije mene do Omer ibn al-Khattab radijallahu anhu. Kaže ibn Omer u predaji koju bilježi Hakim i vjerodostojno mi ocenio on, imam Zehebi: Kada bi se god neka stvar desila među ljudima, govorili bi ovako, a Omer bi govorio ovako. Pa bi Kur'an uvijek došao, objavljen bi Kur'an bio kao što je Omer kazao. Uvijek bi potvrdio riječi Omera. I navodi se da je 20 ajeta spušteno tom prilikom u pogledu Omera. To je sigurno malo pretjerivanje, ali zna se pouzdano da je nekoliko ajeta spušteno što se tiče Omera radijallahu ta'ala anhu, potvrđujući njegovo mišljenje i njegov stav. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi imam Taberani sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže imam Sujuti: Ko mrzi Omera, taj mrzi mene. A ko voli Omera, taj voli mene. Ko mrzi Omera, taj mrzi mene. A ko voli Omera, taj voli mene. Pa šta mislite onda on onima koji proklinju Omera radijallahu ta'ala anhu? Mnogo su izgubili. A što se tiče Abdullaha ibn Omara, njegovog sina, on je jedan od četiri el ibadile,
to je množina od riječi Abdullah, Ibadile, jedan od četiri Abdullaha. Abdullah ibn Zubeir, Abdullah ibn Amr, Al-As, Abdullah ibn Abbas i Abdullah ibn Omar. To su četvorica Abdullaha koji su bili relativno mladi. Ibn Mas'ud nije ubran među njih jer je bio stari ashab pa je ranije umro. Pa su njih četvorica ostala nakon toga pa su davali fetve. Pa kad se kaže, i to je mišljenje Ibadila, to je mišljenje Ibadila, tako se kaže u fikhu, to se misli na Abdullaha ibn Omara, Abdullaha ibn Amra, ibn Asa, Abdullaha ibn Abbasa i Abdullaha ibn Zubeira. Baš tako. Znači, on je jedan od četiri Ibadile. Abdullah ibn Omar za njega je specifično da bi uvijek, kada bi vidio nešto od svoga imetka, od stvari koje mu se dopadaju i drage mu, to bi dijelio na Allahovom putu. Pa imam Ebu Davud bilježi u svome dijelu Ezuhd sa ispravnim lancem prenosilaca da jednoga dana sjedio i razmišljao o riječima Allaha Đelešanu Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Nećete dostići dobročinstvo dok ne budete dijelili od onoga što volite. Kaže, pa sam razmišljao, pa sam vidio da najviše volim svoju robkinju koje je bilo ime Romeisa. Najviše je volim. To mi je najdraže bilo. A roblje je tada bilo dragi imetak. Posebno žensko roblje, je li tako? Pa je kazao, ona mi je najdraža od moga imetka. Pa je otišao i kaže joj, oslobodit ću te na Allahovom putu. Pa je pustio i nakon što je pustio, onda je tražio od nje da se uda za Nafiju, za njegovog slugu. Pogledajte, ovo dva puta je slomio šeitana. Prvo je pustio i nakon toga kaže udaj se, koju je ja jako je puno volio, i nakon toga kaže udaj se za koga? Za moga slugu Nafiju. Pa je dva puta slomio šeitana, radijallahu ta'ala anhu. Isto tako u predaji, koju bilježi Ebu Daud u istom dijelu, da je prolazio jednoga dana pored jednog pastira koji je čuvao ovce. Pa kaže taj pastir, kaže mu, prodaj mi jednu ovcu. Kaže, kako da ti prodam kad je to imetak moga vlasnika, moga gazde? Pa kaže, kada te upita, kaže, pojeo je vuk. Pa je mali se okrenuo i počeo vikati, subhanallah, a gdje je onda Allah? Gdje je Allah? Gdje je Allah? Ja mogu prevariti gazdu, a gdje je Allah? Pa Ibn Omer počeo vikati, subhanallah, gdje je Allah, gdje je Allah. I sutradan otišao kod gazde toga pastira i kupio i njega, tog pastira, kao roba, i ovce, i kaže, idi ti slobodan na Allahovom putu. Kaže, idi ti slobodan na Allahovom putu. Pogledajte šta takva čini od čovjeka. Radi Allahu Teala, anhu wa nabihi. Bio je čovjek koji najžešće sledio sunnet. Ashab koji je najžešće slijedio, ili da kažemo od ashaba koji su najžešće slijedili sunnet. Čak je obavljao malu fiziološku potrebu tamo gdje je obavljao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iako to nije sunnet, to je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem tako desilo se, natjerala ga potreba da na jedno mjesto obavi nuždu. To nije sunnet da čovjek dođe na tome mjestu. Ali on je na istom mjestu imao potrebu, ne imao potrebu, jedne prilike stao i otišao iza jednog kamena pod jedno drvo, pa kaže ashabi, Nafi, prijatelji njegovi, od tabina, kažu šta mu je? Kaže on tako uvijek kad ide za Meku, kaže ovdje stane i to je vidio Allahovog poslanika sa osvrem da ovoga nuždu, kaže pa tu hoće da obavi nuždu. I tako spominje od njega imam Ibn Tejmije u svojim fetvama, Ibn Hadžar u svome dijelu Takrib, da je bio ashab koji je najžešće sledio sunnet. Radi Allahu ta'ala anhu. Kaže Nafija, njegov sluga najbliži, kaže tako mi Allaha da ste ga vidjeli kako to radi i kako hoda, tamo gdje je poslanik sa osvijem hodao i kako slijedi, kaže, ništa ne biste kazali nego da je poludio. Ne biste kazali da je on poludio. Zato kaže Ibn Musayyib, Sa'id Ibn Musayyib, jedan veliki tabini poznati, kaže da ikome posvjedočim na kugli zemaljskom da je stanovnik dženeta posvjedočio bi Abdullah ibn Mesudu. Da je on stanovnik dženeta, radijallahu ta'ala anhu wa nebihi. U ome hadisu koga smo citirali, u kome Omer radijallahu anhu pitao poslanika sallallahu alaihi sallame, da li će neko od nas leći spavati dok je džunup, pa je rekao da nakon što abdesti neka leže spavati. U ome hadisu je dokaz učenjacima koji kažu da je obaveza vađib uzeti abdest prije spavanja onome koje je džunup. Onome koje je džunup da je obaveza uzeti i na to ukazuje hadis. Iz hadisa se znači jasno zaključuje da je to obaveza. I to je mišljenje velikog dijela učenjaka zahirijske pravne škole i to je jedan rivajet od imama Malika
Ibnul Arabi el-Maliki je kazao da je to mišljenje imama Šafije, no međutim nije poznato od imama Šafije tako mišljenje i takav stav. To je poznato od imama Malika. Kaže imam el-Bađi u svome dijelu el-Munteqa u prvom tomu na 98. stranici da je imam Malik govorio ko ostavi abdest a džunup pa legne spavati treba da traži istigfara od Allaha tebareke o teala. A kažu, istigfar se neće tražiti osim za grijeh koga je čovjek počinio. I to je mišljenje Ibn Habiba, Ibn Arabija i učenjaka Zahirijske pravne škole, kao što smo kazali, da je to vađib. U redu. Mi smo prošli put govorili da riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ne mogu biti, da postupak poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ne može biti za obavezu, je li tako? Za vudžub. Smo govorili, nismo. Jesmo. Ovdje kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naredio da se uzme abdest prije spavanja. Poslušajte hadis. O Allahov poslaniče, hoće li od nas neko leći spavati, a on džunup? Pa je rekao da, nakon što se abdesti neka leže spavati. Ima li ovdje naredba za abdest? Nema naredbe za abdest. Nego šta ima? Ima šart, uslovljavanje. Da, nakon što se abdesti, neka legne spavati. Pa odakle onda učenjacima da dolaze da je ovdje naredba? Kako mogu uzeti vudžub odavde? Mogu uzeti vudžub iz drugih rivajeta ovog hadisa. Ovdje je spomenuo autor jednu verziju, no međutim imamo druge verzije ovog hadisa. Imamo verziju kod imama Muslima u kojoj se kaže nam li je tevobba thumme li jenem. Da, neka abdesti pa neka spava. Je li sad naredba? Je li nije? Jeste naredba. Neka abdesti. Da, neka abdesti. Znači naredba, neka abdesti. Reci mu neka abdesti. Je to naredba? Jeste naredba. U drugoj se predaji kaže, u drugom rivajetu, te vodba vohsil zekarek thummenem. Abdesti se, ovo je još preciznija naredba. Abdesti se, operi spolni organ, pa spavaj. A u predaji koji bliži Ibn Hibani da Ebu Davud, koja je vjerodostojna, kaže se igsil zekarak, thumme te vodba, thumme rkud. Operi svoje stidno mjesto, potom se abdesti, potom spavaj. Zamjena redosljeda. Zamjena redosljeda. U svakom slučaju, ispravno je ovdje da se prvo čovjek šta? Prvo opere stidno mjesto, pa onda se abdesti. Pa onda se abdesti. Ovdje je razilaženje u pogledu obaveze abdesta prije spavanja za onoga koje je džunup nastalo iz našeg starog pitanja koga smo spominjali, da li naredba povlači za sobom obavezu. Kada dođe naredba u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da li povlači za sobom obavezu. Većina uleme kažu da ovaj hadis nije za obavezu. Da nije za obavezu. I to dokazuju predajom koju bilježi imam Tirmizi, Ebu Davud i Nesai ibn Mađe. Kad kažemo imam Tirmizi i Nesai, Ebu Davud ibn Mađe, kako se to zove? Četvorica. Ili sabirači sunena. Znači četvorica ili sabirači sunena. Od Aisha radijallahu ta'ala anha da je kazala ennehu alaihi salam kane jenamu vohu e džunub vola jemesu ma'a. Da je poslanik s.a.v. spavao kada je bio džunub, a nije doticao vode. Nije doticao vode. Znači nije se abdestio. Imam el-Bejheqi kaže da su islamski učenjaci muhadisi da su prigovorili ome hadisu, da ovaj hadis nije vjerodostojan. Da nije vjerodostojan. A kažu i kada bi bio vjerodostojan, ovdje se misli nije docao vode, nije radio šta? Nije se kupao. Kažu nije se kupao, nije dotakao vode, misli se nije se kupao, ne nije uzeo abdest. Pa je znači on u svakom slučaju uzimao abdest. Kaže imam Neovi, rahmetullahi alejhi, da je ovaj hadis, kada bi bio vjerodostojan, da se može protumačiti na drugi način. A to je, kaže, da je poslanik, sallallahu sallam, ponekad ostavljao to djelo da dokaže da uzimanje abdesta za džunup nije šta? Obavezno. Kaže tako. Znači, možemo protumačiti. Pa su dokazivali, vode raspravu da li je obavezno, nije obavezno, i na kraju kažu, ako je obavezno, onda je to činio
iz razloga da pokaže, ako je znači spavao bez abdesta, činio to iz razloga da pokaže abdest u tom slučaju nije obavezan. No međutim, ima nešto što je bolje od ovoga. Našao sam hadis kod Ibn Hibana, Ibn Huzeime, koji je vjerodostojan, ima vjerodostojan lanac prenosilaca, u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitan, da li da čovjek spava dok je džunup? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, naam, wa yatawadda idha sha. Da, ali neka abdesti ako hoće. Pa je ova predaja jasna šta, da se radi o dobrovoljnom. Znači da se radi o sunnetu, da kažemo. Ne dobrovoljno. Nije isto ostaviti, ne ostaviti sunnet, sigurno. Ali, znači, ne radi se o vađibu, nije obaveza. Nam, ojete oba, izaša. Da, neka spava i neka abdesti ako hoće. Ako hoće. Jer mi smo kazali da kada dođe naredba u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naredba, da ona povlači za sobom šta? Obavezu. To je jako bitna stvar. Mnogi ljudi kada im dođe hadis sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kažu to je sunnet. Kažemo jeste sunnet, ali to može isto tako biti vađib. Pa kada dođe naredba sama po sebi, imperativ, a nije došao drugi argument koji taj imperativ spusta na niži stepen, mi kažemo ta je stvar obavezna ili je vađib. Ili je vađib. I to je mišljenje, zapamtite, to je mišljenje većine islamskih učenjaka iz prvih i potomnih generacija. Znači da ne bi neko kazao zbog čega ti iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem izvaš obavezu. Kažemo jeste, kako Allah naređuje te barake od tala, tako naređuje i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na ovu činjenicu ovdje je bitno da stanemo kratko. Ukazuje Kur'an i sunnet i iđma u sahabe i isto tako arapski jezik. Što se tiče Kur'ana, kaže uzvišeni Allah te barake od tala, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Neka se dobro paze oni koji se suprotstavljaju njegovoj naredbi. Čijoj naredbi? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači on ima naredbe. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje kako došlo u hadisu, da naređuje kao što naređuje uzvišeni Allah tebareke ve teala. I neka se dobro paze da i kakav musibet ne snađe. Kažu islamski učenjaci musibet u vjeri. Ne musibet u dunjaluku, nego musibet u vjeri da ih ne snađe zbog toga što su ostavili šta? Sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili radili suprotno njegove naredbi. Ili da ih bolna patnja ne snađe. Musibet u vjeri na dunjaluku ili bolna patnja gdje? Na ahiretu. To je znači dokaz iz Kur'ana i drugi argumenti imaju, ali navodimo znači kratko, samo da razumijemo ovo pitanje. Sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. U hadisu koga bilježe Buharija i Muslim kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak 'inda kulli salah." Da se ne bojim da će otežati svome umetu, ja bih im naredio da koriste misvak pri svakom namazu. U redu. Da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije mogao narediti da bude nešto za vađib, kako bi onda značenje bilo da se ne bojim da će ih opteretiti? Znači da im je mogao narediti, ali da im nije mogao narediti, nema opterećenja. Allahu poslaniče, svejedno naredio te me naredio, nema opterećenja. Ja ako hoću radim, ako neću nisam griješen, jel tako? No međutim, kada kaže da se ne bojim da će opteretiti, znači opterećenje bi bilo i ti bi to morao činiti i bilo bi za tebe tegoba. Pa u ovom slučaju, znači, Allahu poslanik sa osanem iz milosti prema nama, znači, ostavio pitanje misvaka, pa je misvak sunnet kako pri abdestu, tako i u drugim prilikama. Konsensus ashaba. Ashabi se nikada nisu razilazili da treba izvršiti naredbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nikada. Niko od njih nije kazao Allahov poslanik naredio pa kaže eto ako hoćeš čini, ako nećeš hajr. Nije hajr. To je svako zlo i svaki šer da ti radiš suprotno naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako arapski jezik. Arapski jezik ukazuje neminovno znači da naredba povlači za svom obavezu. Kada gospodar kaže svome robu, vladar kaže svome robu, idi uradi tako i tako. I on to ne uradi. Jel zaslužuje kaznu ili ne zaslužuje? Zaslužuje, nije se odazvao, nije uradio ono što mu je naređeno. Donesi mi čašu vode, uradi to, idi tu, idi obavijesti toga i toga da ću danas doći kod njega. I on ne ode. Kaže, što nisi otišao, pa tvoja naredba je dobrovoljno. Ako hoću, hoću, ako neću, neću. Nije tako. Ako je tako po našim kriterijima, šta mislite onda kako je, kakav je slučaj kada se radi o poslaniku, odnosno kada se radi o vjeri? Tu nema, znači čovjek nema udjela
svojim hirom, nego mora znači raditi onako kako mu je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. No međutim ovdje je bitno razumjeti isto tako da naredba taj emr u arapskom jeziku može biti za vudžub, da bude nešto vađib. Može biti za nedb, da bude nešto dobrovoljno. Može biti za ibaha, da ibaha da je nešto mubah, da se čini. Može biti za tehdid, prijetnja, tehdid. Može biti dua, za dovu, može biti za dovu. Može biti za ihane, za podcjenjivanje ili ponižavanje. Može biti za tedib, za odgoj. Može doći, znači, naredba u raznim oblicima. Pa je ovo zbunilo neke učenjake koji su kazali, zbog čega vi kažete da je naredba uvijek obavezna? Kažemo, jeste, ali se mora isto tako gledati u kontekst. Na primjer, kada uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže wa aqimus salah wa atuz zakah, to su naredbe. Obavljajte namaz, dajte zekat. Zašto su te naredbe? Za obavezno i dobrovoljno. Obavezno bez sumnje. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Liman sha. Klanjajte prije akšama. Klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama. To je šta? Je li to naredba? Jeste naredba, znači vađib. No međutim, došao je nakon toga argument ko želi. Kao ovdje. Nam je te obda i zaša. Da, abdesti ako hoće. Pa je znači došla naredba koja je spustila, ili argument koji je spustio tu prvobitnu naredbu sa stepena obaveznog na stepen dobrovoljno. Imamo isto tako da može biti za ibahu, nešto što je mubah, kada uzvišeni Allah tebarak je u tela kaže فَإِذَا حَلَلْتُمْ فَسْتَادُ فَإِذَا حَلَلْتُمْ فَسْتَادُ. Kada skinete svoje hrame, nakon toga lovite. Pazite, kada skinete hrame, lovite, naredba. Je li ovdje naredba za obavezno? Dakle, dok skineš hram, moraš uzeti strelu i ići po pustinji loviti. Nije naredba. Je li sunnet? Nije. Dobrovoljno. Dobrovoljno. Iako postoji razilaženje kod islamskih učenjaka, kada dođe naredba nakon zabrane. Poslanik s.a.v. kaže, zabranio sam vam posjećivanje kaburova, posjećivajte ih sada. Pa je ovo naredba posle čega? Zabrane. Naredba posle zabrane. Kao što je ovdje došlo. Te i da haleltum fesfadu, u vrijeme ihrama nisi smio loviti, nakon toga lovi. Pa je ovdje naredba za mubah, znači za ibahu, ako hoćeš, ima čovjek mogućnost, znači, da lovi. Kazali smo tehdid, a to je prijetnja. Kada Allah te barake od tala prijeti, pa kaže, i'melu ma ši'tum. Radite šta hoćete. Je li to tebi naredba da ti radiš šta želiš? Da neko kaže, vallahi, Allah je šanu u Kur'anu, kaže, radi šta hoćeš. Resitiraj se, šta god da uradiš, hajde. Radi šta hoćeš, ali doćeš na sudnji dan. Kao djetetu kada kaže babo, ponašaj se kako hoćeš, a doći kraj godine, pa ćemo vidjeti kakve će ocjene biti. Tako. Ne znači da djete to uzme da kaže, meni je babo dao odrešene ruke, radim šta hoću. Ovdje je prijetnja. I'melu ma ši'tum, no međutim, vidjet ćete, znači, bit ćete pitani za ono, bit ćete pitani za ono što činite. Dova, kada kažemo rabbi gfir li voli varideje. Gospodaru moj, oprosti. Je li ovdje naredba? Je naredba, nije naredba? Jeste naredba. Kako nije? Oprosti. Naredba. Kažeš gospodaru, oprosti. To je naredba da ti oprosti. No međutim, braćo, morate znati, kada dođe emr, naredba od većeg ka nižem, onda je to naredba. Ali kada dođe od nižeg ka većem, to je onda dova, to je molba. To je bitno. Kada naredbu niži upućuje većem, onda je to molba, dova. Kao da ti kaže šef firme, povećaj mi platu. Jel to naređuješ mu? Nego kažeš, molim te, povećaj mi platu, jel tako? A ne možeš ti njemu naređivati, jer on je šef. Znači, to ide sa nižeg stepena na veći stepen. Pa kad se znači radi o tome, onda se gleda ko kome. Pa mi kad kažemo, rabbi gfirli, to je šta? To je dova. Gospodaru moj, ja te molim da mi oprostiš. U tome je smislu. U tome ješte smislu. Za poniženje, kaže uzvišeni Allah tebarake o ta'ala, zuk inneke entel azizul kerim. Okušaj, isprobaj, ti si taj koji je moćni i koji je poštovani. Kaže muđrimima i teškim griješnicima, okušaj sada. Nije tu naredba,
da on okuša sam po sebi, nego je tu njemu poniženje zbog onoga što je činio, smatrajući sebe da je moćan i da je, i da je silan. Isto tako za odgoj može biti. Kul mimma jelik. Kul bijeminike o kul mimma jelik. Jedi sa svojom desnom rukom, to je drugo, to je naredba. Jedi ispred sebe. Je li to naredba da moraš jesti ispred sebe, ako ne ideš ispred sebe da se griješan? Tu je šta odgoj. Uči Allah, te barake, poslanik sa osvijem, etiki uči muslimane. Pa znači da znamo, ovo sam skratio, u protivno može se naći još 4-5 skupina koje su islamski učenjaci ubrojali da može naredba se odnosi na to. Pa je jako bitno da znači da znamo kad naredba dođe, da zaključimo iz konteksta na što bi se moglo odnositi. Ali je osnova znači da naredba povlači za sobom obavezu. Da naredba povlači za sobom obavezu. Dok recimo zabrana ne može biti nego za haram i za mekruh. Može li zabrana biti za mubah? Ne može. Kada nešto dođe zabrana u šerijatu, da je zabrana to je činiti, može, i to je ili je haram ili je mekruh. Ne možemo kazati, ko vamo što smo kazali, naredba je, može biti za šta? Vađib, da je sunnet i da je mubah. Ali kad dođe zabrana, ona može biti samo šta? Za mekruh i haram. Ne možemo kazati da šta je zabrana, ali to je mubah. Jer to odudara od šerijata. Zabranjeno, a dozvoljeno. To je kontradiktornost, jel tako? No, međutim, vamo može biti naredba, ali ima nešto što je spustilo tu naredbu da bude, da bude stvar muba. Jesu. Islamski učenjaci se spore po pitanju razloga ili sebeba zbog čega se uzima ovaj abdest. Zbog čega čovjek džunup uzima abdest. Jer tu dosta puta ljudi koriste razum. Pa kaže čovjek, zbog čega ću ja spavati pod abdestom? Jer kad uzmem abdest i zaspem, ja sam godba izgubio. Što će mi abdest? Znači, kad razum dođe tamo gdje mu nije mjesto ili pamet, onda nastanu problemi. Ovdje obaveza da se pokore. Da se pokore ljudi. Neki kažu učenjaci, kad ode čovjek da abdesti, onda će, ma kaže, pa kad se već abdestim, hajde se okupam. Je li tako? Čovjek često ne bi ustao dok ustane iz kreveta, dok stavi hladnu vodu na lice, gotovo kaže, kad mogu to, onda se mogu i okupati. Kažu, pa će to biti put da ga vuče da se okupa. Drugi kažu, ne. To je da bi čovjek zaspao pod jednim od dva tahareta. Ili većim ili manjim. Veći je gusula, manji je šta? Abdest. Treći kažu to je da se umanji onaj hades. Kažu tahfiful hades. Da se umanji čovjekova nečistoća. Pa da ne bude džunup, nego da ima znači uz to abdest, pa da se umanji ta njegova nečistoća. Učenjaci malikijske pravne škole raspravljaju pa kažu je li dozvoljeno čovjeku kada se kupa, ovdje kada se abdesti, da ostavi pranje nogu. Da ostavi pranje nogu. Sjećati se našeg prošlog dresa. Znači, govorili smo o pranju nogu. Da se može kaže, je li dozvoljeno ovdje da ostaviš nakon toga što ćeš se kupati, je li dozvoljeno da odgodiš pranje nogu? Pa je to bilo mišljenje Omara ibnul Hataba i njegovog sina Abdullaha ibn Omara, kako bilježi ibnul Munzir u svome dijelu, ele usat. Bilježi od ibnul Munzira. Ibnul Munzir bilježi od Abdullaha ibn Omara. Našao sam tu predaju da je uzimao abdest nakon što bi bio džunup. Uzeo bi abdest i potrao po glavi uši, no međutim ne bi prao noge, nego bi otišao spavati. Ovdje imamo i treće mišljenje u kome se kaže dovoljno je čovjeku da opere ruke. I to je mišljenje Abdullaha ibn Amra, Mujahida i Zuhrija i drugih. Da je dovoljno čovjek da opere ruke. No međutim, imamo hadis poslanika sa osanem, koga bilježi ima muslim u svome sahihu, da Aisha radijallahu ta'ala anha, da je kazala Kane iza erade en jename, vohuva džunupun, te vodbae vudu'ehu nissala. Kada bi poslanik, sallallahu sallam, htio spavati, a bio bi džunup, abdestio bi se kako se abdesti za namaz. Kad se abdestimo za namaz, ostavimo li noge neoprane? Ne može. Znači, pa nam ovaj hadis, ovaj pojašnjavaš kako to treba uzeti abdest. Tako da riječi ashaba, cijenimo mišljenje ashaba i poštujemo i to je za nas nešto najveće, no međutim, ima jedna deređa iza toga, a to se riječi poslanika, sa osanem, i ništa se ne može staviti, znači, u istu ravninu sa riječima Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam. Pa tako možemo kazati da ostavljanje pranja stopala vrijedi za koji abdest?
Za abdest gusula, a ne za abdest spavanja, tako? Jer nam je za abdest gusula došao argument da možemo ostaviti, jel tako? A nam došao ovdje za abdest spavanja argument? Nije. Prema tome je osnova da se vratimo gdje? U du ehulisana. Abdestio bi se kao što bi se abdestio za što? Za namaz, baš tako. Islamski učenjaci isto ovdje raspravljaju o jednom pitanju pa kažu. Kada čovjek uzme abdest prije spavanja, pa obavi malu prirodnu potrebu ili nešto drugo što kvari abdest, je li mu pokvaren taj abdest? Svatate. Uzeo je abdest prije spavanja i učini nešto što kvari abdest. Pusti vjetar, obavi malu prirodnu nužu, nije bitno. Iziđe krv, ako smatra da krv kvari abdest, tako dalje. Je li mu pokvaren taj abdest? Kažu učenjaci, jeste ili nije? Jedni viču, jeste ili nije? Ulema se razišla. Dobro, ovdje nije pitanje glasanja, ovdje je pitanje naših argumenata. Pitanje argumenata. Ali argumenata nema jasnih argumenata, pa se zbog toga ulema razišla, pa ima Malik kaže da ne kvari taj abdest, to da taj abdest kvari ako se čovjek ponovo vrati da ima odnos sa svojom ženom. Znači ako bi se drugi put vratio da ima odnos sa svojom ženom, onda bi se trebao abdest, kaže u protivnom ne bi, dok imam El-Lahmi kaže, to kaže kvari abdest, pa bi čovjek morao ponovo da se abdesti. I dalje islamski učenjaci raspravljaju kada čovjek hoće da se ponovo vrati, imao odnos sa svojom ženom, pa džunup, pa hoće ponovo da se vrati, da još jednom ima odnos, da li treba da se abdesti? Da li treba da se abdesti? Pa kaže imam Malik, neće mu se naređivati to. Ne mora znači se naređivati. Došla su u hadisu preporuke. Preporuke koje ukazuju na to. Kaže neće mu se naređivati. A kaže Abdullah ibn Omar i njegov sin Abdullah da će mu se narediti da se ponovo abdesti. Hoće da se vrati i da treba ponovo da se abdesti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi ima Muslim od Ebu Sa'ida al-Hudrija. Kaže iza eta ahadukum ehlehu ثم اراد ان يعود فليتوضا. Kada od vas neko ima odnos sa svojom ženom, pa potom htjedne da ponovi, neka se abdesti. Dodaje imam Tabarani i dodaje imam Hakim ibn Hibban o ome hadisu, pa kaže فَإِنَّهُ أَنْشَطُ لِلْعَوْدِ. To će, kaže, tada će biti aktivniji i bit će živahniji kada se ponovo vrati svojoj ženi. Kada čovjek legne da spava sa abdestom, dozvoljeno mu je da abdesti džunup, da hoće da spava, a on džunup, dozvoljeno da je abdesti ili da uzme tejemum. Jer se navodi u hadisu koga bilježi imam el-Bejheqi i kaže Ibnu Hađar u svome dijelu Telhisul Habir da je ova predaja dobra, da bi od Aisha radijallahu ta'ala anha da je govorila kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio džunup pa htio spavati, ponekad bi se abdestio, ponekad bi šta? Uzeo tejemum. Pa je dozvoljeno jedno ili drugo. No međutim u hadisu nije pojašnjeno da li je uzimanje tejemuma bilo zato što nije bilo vode ili nije bilo vode. Nije pojašnjeno. Ali Allah najbolje zna da je bilo iz razloga da nema vode, ne bi Aisha kazala ovakve riječi pa da se mogu dvosmisleno razumjeti, nego bi ih pojasnila. On bi se abdestio, a kada ne bi imao vode, on bi se šta? On bi tejemum uzeo. Pa bi nam pojasnila. Ne bi nam kazala ovako riječi, znači da budu mutešabih ili riječi koje su znači nerazumljive i se mogu dvosmisleno razumjeti. Pa je znači osnova da kažemo da čovjek može učiniti jedno ili učiniti drugo, ali ono što se zaključuje iz hadisa vidi se da je abdest šta? Da je abdest bolji i da je to poslanik sa osanem pretežno radio. Isto tako raspravljaju islamski učenjaci kada je čovjek džunub pa hoće da jede ili pije, da li treba uzeti abdest. Imam Malik smatra da treba oprati ruke. Imam Malik, inače njegovo mišljenje po pitanju pranja ruku prije jela je da je to novotarija. Pranje ruku prije jela nema osnove u šarijetu. Imam Bejheqi je odabro da je to novotarija. Znači da čovjek trči i vidi da nema ništa na rukama i nakon toga trči i pere ruke, tako dalje. To nije naša praksa, to je došlo sa neke druge strane. No međutim, ako čovjek ima nešto na rukama, pa hoće da opere, da ukloni nečistoću i tako dalje, može ukloniti. Kaže neko, pa kako ću ja jesti sa rukom, a ne znam šta ima na njoj. Pa mi kažemo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada nekome od vas ispadne zalogaj na zemlju, neka očisti ono što vidi i neka ga pojede, je li tako? Je li tu ostalo nešto što ne vidi?
Bez sumnje ikakve. To nema sumnje nikakve da je ostalo mnogo toga što on ne vidi. Ali te stvari ne utječu, jer to je pretjerivanje u vjeri. To je pretjerivanje u vjeri, to je tjeranje, znači, to je tjepidlačenje, nego znači čovjek ako ima nečistoće ili vidi da su ruke prljave ili nečiste nije bitno, može oprati. Protivno zna da je oprao ruke, abdestio prije 15 minuta, klanjao, nakon toga postavi jelo, znači nema potrebe da ponovo pere ruke. No, vidite, ima Malik ovdje kaže nakon odnosa zato što postoji relevantna mogućnost da su čovjekove ruke bile na mjestu, da su doticale, dijelove tijela, nakon čega treba čovjek znači da opere svoje ruke. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha u hadisu koga bilježi ima muslim u svome sahiju, vidite kako nam je Aisha prenijela ove intimne stvari poslanika sallallahu alejhi ve sellem više nego drugi ashabi. Zato Ebu Hurajra kad je prenosio neke hadise pa kazivao za ovo fetve, kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allah se smilo Ebu Hurajri. Allahov poslanik nije tako činio, pa kad je to čuo, kaže, ona je, kaže, učenija od mene u toj oblasti. To je njena intima koju ona poznaje bolje nego što ja poznajem. Kaže radijallahu ta'ala anha, kane Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallame, idha kane džunupen, fe raden je jekule, ev je name, te vodaje vudu'ehu lissala. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kada bi bio džunup, pa htio da jede, ili da spava, abdestio bi se kao što se abdesti za namaz. U redu. Jeli ovdje došla naredba ili nije došla naredba? Nije, ovo je postupak. A kazali smo da postupak ne ukazuje zašto na vudžub, osim onome jednom slučaju koga smo pojasnili. No, međutim, ima predaja, našao sam predaju kod Ibn Huzejme, u kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitan o čovjeku koji je džunup pa hoće da spava ili da jede. Pa je kazao nam i da ta vodba je vudu eulisana. Da, jeste ako abdesti kao što se abdesti za namaz. Jer ovdje je došla naredba. Nije naredba, ali je došao šta? Šart, uvjet. Da, ako. Ako učiš, proći ćeš. To je to. No, međutim, ova predaja je slaba. Ima slab lanac prenosaca, pa ne može biti argument, pa ostaje ona naša osnova što smo kazali šta? Nam, neka abdesti, kako dođe? I da ša, ako hoće. Ako hoće, neka abdesti, u protivnom, ne mora. Kaže Ibnul Džauzi u svome dijelu Kešfu muškili sahihejni. Ima jedno dijelo koje se tako zove, u kome otkriva manje razumljive ili teško razumljive stvari po pitanju dva sahiha, Buhari i Muslima. Kaže, ovaj hadis koga smo citirali ukazuje da je lijepo čovjeku da očisti svoje tijelo od neprijatnosti prije spavanja. Jer kaže, meleke ezijeti nečistoća koja ostaje na čovjekovom tijelu. Ili ti ezijeti koji ostaju, neprijatnosti, ezijete meleke, uznemiravaju meleke, a te ezijete vole šeitani džini. Pa se onda šeitani džini okupljaju oko čovjeka. Kaže, rekao je Abdullah ibn Amr ibn al-As, innel arwaha ju'rađu biha fi menamiha, ila semai fe tu'meru bis suđudi inda l'arš. فما كان منها طاهرا سجد عند العرش وما كان ili وما ليس بطاهر سجد بعيدا عن العرش. Rekao je, kaže, dušama se naređiva u njihovom snu da idu prema nebesima, potom im se naređuje da učine seđdu pod aršom. I seđdu pod aršom čine one koje su čiste. A one koje nisu čiste čine seđdu dalje od arša. Ili daleko od arša. Pa je znači došlo ovdje pojašnjenje zbog čega da čovjek biva šta na abdestu. No, međutim, u predaju koju je zabilježio imam Buharija u svojoj velikoj povijesti u 6. tomu, imam el-Bejheqi u svome dijelu Šobol iman, u lancu prenosilaca ove predaje ima Ali ibn Ghalib el-Kureši el-Misri koji je, koga su osudili ibn Hibani, Zehebi i drugi, prigovorili su mi. Tako da je ispravno da je ova predaja slaba i on je bio mudelis, bio obmanjivač. Ako ste radili iz hadijske nauke, šta je mudelis, obmanjivač? Ste radili. Obmanjivač, kada prenosi u formi od, ne može prenositi u formi od, an, ne može tako prenositi, mora prenijeti, čuo sam. To kad kaže od, to, jer od može biti da imaju dvojica ili trojica između njih, pa on slabo graviju pomakne, tako da lanac prenosilaca izgleda šta? Ispravan.
Nego mora reći čuo sam. A ne može reći da čuo sam, to bi bila laž. Pa onda on to obmanete pa kaže od. Pa ti misliš da je on čuo od njega. Nije čuo. Pa je ovaj bio Ali ibn Galib al-Kureši, jel misli, bio je obmanjivač i prenosi u formi od, pa tako ova predaja u svakom slučaju neprihvatljiva. Dalje, ovo završili smo riječi Abdullaha ibn Amra ibn Lasa. Kaže dalje, abdest umanjiva čovjeku nečistoću. Ko kaže? Ko kaže? Ibnul Kajim? Smo je danas spomenuli kako Ibnul Kajima? Ibnul Džauzi. Pričamo o Ibnul Džauzi. Pričamo o Ibnul Džauzi. Kaže, i zato je dozvoljeno kod nas. Kad kaže jedan učenjak kod nas, indena, džaze, indena, keza, o keza, dozvoljeno je kod nas, ako, šta misli? U mezhebu. A kog je mezheba bio Ibnul Džauzi? Hanbelijskog mezheba bio. Pa kaže, dozvoljeno je kod nas, misli Ibnul Džauzi na učenjake hanbelijske pravne škole, odnosno dolazi sa jednim takrirom od mezheba. Kaže, dozvoljeno je u mezhebu, šta? Da čovjek uzme abdest pa da nakon toga sjedi u džamiji. Ako je džunup, pazite. Ako je džunup, ako nije džunup, svakako stvar je jasna. No međutim, ova predaja je prethodna što smo spomenuli Abdullaha ibn Amra, ibn Lasa. Nemamo potrebe za njom. Mi imamo hadis od poslanika s.a.v. koga bilježi ibn Hibban i Abdullah ibn Mubarek u svome dijelu je Zuhd i drugi, u kome kaže ibn Omar radijallahu anhu da je poslanik s.a.v. rekao: men bate tahiren bate fi šiarihi melekun la jestekedu sa'ater minel lejli illa kalel melek Allahum igfir li abdike fulanin fa innehu bate tahira. Hadis koji nam mijenja one riječi Abdullah ibn Amra ibn Lasa, kome kaže se, ko po noći zanoći sa abdestom, uzvišeni Allah žanu pošalje meleka koji uđe u njegovu odjeću. Melek uđe u odjeću čovjeka, pogledajte kakvu komšiju ima onaj ko zanoći pod abdestom. Meleka. Kaže, nijedan dio noći on se ne probudi, ne okrene se levo i desno, a da ta melek ne govori, kaže, gospodaru moj, oprosti ovome svome robu, pa on je zanoćio pod taharat. Cijelo večer, znači, kada se god čovjek okrene, melek dovi i moli, znači, za takvog roba. Pa nam je, znači, ovaj hadis dovoljan nam je, znači, ovaj hadis, nemamo potrebe da uzimamo predaju Abdullah ibn Amra ibn Nasa, koji je onako slabo. Islamski učenjaci kada govore, vidite ovaj kratki hadis. Hadis je jedna rečenica. Ali pogledajte šta koristi imamo, znači, u jednom hadisu koje su nas spominjali islamski učenjaci. Ovdje ima jedno bitno pravilo koga spominju islamski pravnici, u kome se kaže ta'liq, to je kada je nešto ovdje kaže se da može ako abdesti. Pa je to povezano, to je uvjetovanje. Oni kažu, ova vrsta uvjetovanja može biti na četiri načina. Ta'liku vađibin ala vađib. Da je nešto povezano s vađiba na vađib. Kao što kaže uzvišeni Allah Žešanu, idha kumtu mine salati faghsilu. Kada ustanete na namaz, operite, abdestite se. Kada ustanete, abdestite se, to je abdest vađib, a namaz je šta? Vađib. Pa je došlo vađib za vađib. Ima isto tako ta'liku mustahabin ala mustahab. Uslovljavanje dobrovoljnog za dobrovoljno. Kaže uzvišeni Allah Đelešanu, fe idha qara'te l'Qur'ane fe sta'idh billah. Kada učiš Kur'an, traži utočište od Allaha Đelešanu. Pa kažu ovi učenjaci koji kažu da je sunnet, utočište ili isti'aza, kažu učenje Kur'ana je šta? Sunnet. Pa sunnet je isto tako proučiti prije toga euzu. Ta'liku vađibin ala gajri vađib. Kao riječi Allaha tebarake wa ta'ala, uslovljavanje vađiba za ono što nije vađib. وَإِنْ طَلَقْتُمُوهُنَّ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضًا فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ. Ako pustite svoje žene prije nego što ih dotaknete, a vi ste im odredili njihove vjenčane darove, dajte im pola što ste dali. Tako je pravilo. Čovjek oženi ženu, vjenča se i nakon toga pusti je prije nego što je dotakne. Mora joj dati pola mehra. Osim ako se je sa njom odvojio. Ako je bio odvajanje, osamnjivanje sa njom, tada mora dati cijeli mehra. Ili obratno, ovome drugom,
a to je taliku gajru vađibin ala vađib, fe ida kudijeti salaten teširu fil ard. Kada se završi namaz, je li to vađib? Je li obavezno preselamiti u namazu? Pa jest. Kada se završi namaz, vi se raziđite po zemlji. Razilaženje po zemlji je šta? Nije, muba, dozvoljeno, idi. Znači nije vađib. Pa su to znači te, ta četiri slučaja. Ovdje još samo možemo spomenuti da je dozvoljeno džunupu da jede i da pije i da spava po konsensusu islamskih učenjaka nakon što uzme abdest. Znači kada uzme abdest, nakon toga više nema razilaženja kod islamskih pravnika da može znači činiti te stvari. I nema razilaženja isto da je njegovo tijelo, tijelo džunupa i njegov znoj koji izlazi da je čist. Tijelo je čisto i znoj je čist jer se mu'min ne može šta? On je čistiti, baš tako. Isto tako dozvoljeno je čovjeku koji ima više žena da ima odnos sa svakom od njih jednim gusulom. Ne mora se znači za svaku od žena ponaosob kupati. Ne mora se ponaosob kupati kako je došlo u hadisu. Kako je došlo u hadisu od Enesa ibn Malika koga bilježi imam Muslim u svome sahihu. Kaže se u predaji koji bliže Buhari ima Ahmed ibn Hibban od Enesa da je obilazio svoje žene sve imao sa njima odnos u jednom dijelu dana ili noći. A bilo ih je 11. Pa su ga upitali, a je li to mogao uraditi? Je li imao snage da to uradi? Pa kaže Enes, pričali smo tada, ennehu u'tije kuvvete selasin. Pričali smo da imao snage koliko 30 ljudi. Kažu neki islamski učenjaci, postoji mogućnost da je abdestio između toga. No međutim, gusul je bolji. Navodi se kod imama Ebu Dauda i Taberanije sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Rafije da je rekao, obilazio je poslanik Salosarim svoje žene, imao odnos znači sa njima. Kaže da je Ebu Rafije, kaže obilazio je poslanik Salosarim svoje žene, imao znači odnos sa njima. I nakon svaki od njih bi se kupao. Pa su rekli, Allahu poslaniče, zbog čega to? Zašto ne učiniš jedan gusul? Kaže, hada ezkja wa atjebu wa athar. Ovo je bolje i preče i čišće. Znači, pa je bolje, znači, kada se nađe u ovakvoj situaciji, čovjek znači da ima da se kupa nakon znači, svakog odnosa. Mi ovo spominjamo zato što su islamski učenjaci rasprave o tome, znači, u svojim knjigama. Možemo još samo kazati na kraju da je, možda će neko kazati, a kako je to poslanik Salosanem mogao ići od jedne do druge žene u jednom danu, ako jedna žena ima svoje pravo? Je li tako? Kažemo, tu ima više pojašnjenja, učenjaci kažu, najviše uzimaju dva. Kažu, to je bilo sa zadovoljstvom tih žena ili zadovoljstvom žene čiji je dan taj bio. Na primjer, dan Ajše ona, ili Hafse i Hafsa kaže, Allahov poslaniče, meni ne smeta ti ako imaš potrebu za drugom ženom, ti slobodan. Pa on ode i iskoristi znači tu priliku. Ili drugo što učenjaci govore, kažu je li poslanik Salosanem morao da podijeli svoje vrijeme među ženama? Kao što drugi ljudi moraju. Kao što mi moramo. Je li on morao? Pa kažu neki učenjaci nije morao. Neki učenjaci kažu da nije morao. Pa oni koji kažu da nije morao, kod njih nema čega. Nema problema, znači onako nije morao. A oni koji kažu da je morao, kažu da je to radio sa znači zadovoljstvom žene kojoj je taj dan pripadao. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khair. Kratko imamo vremena za tri pitanja. Strah od smrti, to je prirodno čovjeku. Svako ima strah od smrti. Kogod kaže da nema strah od smrti, on se vara. Jer kada bi došlo vrijeme da mu neko kaže da ima, da boli od raka i da boli od slične stvari, nije mu svejedno. Osim zaista ljudi koji su dostigli najveći stepen, koji jedva čeka da se vrati svome gospodaru, molite Allah da bude molji. No međutim, da čovjek shvati da je to stvarnost od koje ne može pobjeći. I da shvati da taj smrt, da je njemu hajr, kako kaže poslanik Salosanem, vjernikove lepote počinju kada umre. Jer za njega je dunjaluk šta? Zatvor, kako je došao u hadisu. A kada umre, onda mu počinje njegova ahiret, počinje njegove ljepote. A kod nevjernika je obrnuto. Za njega je ovo dženet, a kada umre i u kaburu počinje šta njegov džehennem.
To je prva stanica džehennemska. Nama je prva džennetska stanica ko Bog da u kaburu. Pa se kabur čovjek otvori, bude u svome kaburu, bude mu drago. Bude mu drago, znači što živi, sigurno mu bolje nego onima što je, znači što su na zemlji. Tako da, znači da čovjek shvati da je to stvarnost od koje ne može pobjeći i da kad se vraća svome gospodaru, da mu je to bolje nego ovo ovdje. I na kraju da svijeti, da je poslanik sa osam rekao, ko voli susret sa Allahom, Allah voli susret sa njim. Pa znači da će mu biti tamo ljepše. Allahu te ala alem. Cijelo vrijeme spominjete muškarca, ovo je bitno. Da li žena mora sablesti? Mi kada govorimo svakako, ovo sestra se osjetila, ovo spravljanje. Mi kada govorimo o muškarcima, svakako se odnosi na žene. Nema tu razlike. Znači da je bilo razlike u propisu kada govorimo muškarac, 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 mi smo to pojasnili, protivno, znači vrijedi propisi za žene i za muškarce, oni su isti, nema nikakve razlike, znači moraju se obdesiti jedni i drugi. Allahu te alanem, sallallahu ala nabina Muhammed, ala adina sahbija džma. Danas je sa nama na redu hadis Umu Seleme radijallahu te alanha, u kome se kaže عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت جاءت أم سليم امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن الله لا يستحي من الحق هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إذا رأت الماء. Od Umu Seleme radijallahu ta'ala anha se prenosi žene poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekla: Došla je Umu Sulejm, žena Ebu Talhe, kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme pa je rekla: Allahov poslaniče, Allah se ne stidi istine. Da li se žena mora kupati kada joj u snu iziđe sperma? Da li se mora kupati kada doživi, znači u snu, ejakulaciju? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme da kada vidi vodu, da kada vidi vodu, to jest kada vidi spermu. U ome hadisu spomenuta je Umu Seleme, majka vjernika, žena poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koje je bilo ime Hind bintu Ebi Umeje. Dobila je nadimak po svome sinu Selemi, znači pa je prozvana kao Umu Seleme. Oženio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže se druge ili treće ili četvrte hidžretske godine u mjesecu Ševalu, što je ispravno. Četvrta, znači hidžretska godina u mjesecu Ševalu. A prije njega je bila udana za Ebu Selemom, Abdullahom ibn Abdul Esedom, fi Allahu ta'ala anhu. Ona i njen muž Ebu Seleme su bili prvi koji su otišli, ili među prvima koji su otišli u Habešu, i kaže se da su dva puta činili hidžru u Habešu. Kaže Ibn Hazm da je ona zadnja žena koja je umrla od žena poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ako se sjećate, prije dva hadisa imali smo hadis Mejmune radijallahu ta'ala anha, u kome Muhammed ibn Amr kaže da je Mejmuna da je zadnja žena bila koja je umrla od žena poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Znači tu postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme 378 hadisa. 13 bilježi Muslim koje ne bilježi Buharija i 3 bilježi Buharija koje ne bilježi Muslim. Ibn Sad prenosi poznatu priču o njoj kako je bila ljubomora na Ajšu radijallahu ta'ala anha. Te kako je Ajša bila ljubomora na nju zbog njene ljepote, bila je izrazito lijepa. Bila je izrazito lijepa, iako je bila u godinama kada se udala za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali je bila izrazito lijepa radijallahu ta'ala anha. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao da je prosi, kazala je Allahu poslaniče, kaže, ja sam žena, imam djecu, imam siročad i ljubomorna sam, izrazito ljubomorna, a i stara sam. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, što se tiče djece, ja sam njihov velija, ja ću o njima brinuti. A što se tiče tvoje ljubomore, kaže, molim Allaha da je otkloni, da je umanji. A što se kaže tiče to da si stara, kaže, pa ja sam stariji od tebe, sallallahu alejhi ve selleme. Što se tiče njene smrti, postoje različita mišljenja, neki kažu da umrla 59. 62. 64. a ispravno je da je umrla 71. hidžretske godine radijallahu ta'ala anha. Bilježi Ibn Sad u svome dijelu Tabakatul Kubra sa lancem čiji su prenosioci pouzdani u 8. tomu na 88. stranici da je Umu Seleme jednog dana rekla Ebu Selemi, hajde, kaže, da se dogovorimo ti i ja, da onaj ko prvi umre od nas dvoje, da se drugi koji ostane živ ne ženi nakon njega, tako da bi u džennetu bili skupa, jer će žena u džennetu biti od žena zadnje mužu, jer kome je bila žena na dunjalu. Pa je rekao Ebu Seleme, hoćeš li se ti meni pokoriti, hoćeš li biti pokorna žena? Kaže, hoću. Kaže,
onda se udaj nakon mene. Onda se udaj nakon mene. Pa je digao svoje ruke i rekao, gospodaru moj, kaže, opskrbi Umu Selemu nakon mene čovjekom koji je bolji od mene. Koji je bolji od mene. Pa je zaista došao onaj koji je bio bolji od njega. Sallallahu alaihi wa sallam. Spominje Zehbi u svome dijelu Sir da je prvi koji je tražio Umu Selemu za ženu nakon smrti njenog muža Ebu Seleme, da je to bio Ebu Bekr. Pa je odbila. Pa je došao Omer, pa je odbila. Pa je došao Omer, pa je odbila. Kao da je imala osjećaj, radijallahu ta'ala, da će doći onaj koji je bolji od njih oba dvojice. U ome vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije kao što neki govore svojim oštrim jezicima trčao samo za ženama i ženama mladim i slično tome. Oženio je ženu koja je bila već u poznijim godinama života. Iako je mogao oženiti mlađu ženu od nje, no međutim nije to učinio. Danas imamo ljude koji pišu u muslimanskim zemljama pa napišu, kažu, društvo ashaba je bilo društvo zadovoljavanja strasti i prohtjeva. I navode, opravdavaju zašto je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio, ashabi hodaju džunup. Zašto je Buhari nije ukorio kada je vidio džunup? Kaže, zato što su sve bili džunup. Samo su džunup. To je bio njihov posao da radi. Tako pišu o ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A šta kazati ummetu koji dira u najbolje sinove, najbolje svoje sinove. Kaže se da je klanjao dženazu Ebu Hureyre, drugi kažu da je to bio Sa'id ibn Zaid. Ko je on Sa'id ibn Zaid? Po čemu je on poznat? Sa'id ibn Zaid, spomnjali smo ga prethodne večeri. On je jedan od desetorice, je li tako? Jedan od desetorice. No, međutim, ispravno da je umro 50. hidžreske godine, ona 71. Ispravno da je Ebu Hureyre umro prije nje. Jer Ebu Hureyre po ispravnom mišljenju nije dočekao hilafet Jezida, sina Muavinog. I govorio je da se utječe Allahu od toga da djeca prihvate hilafet i da to ne dočeka. Pa ga Allah uzvišeni nije poživio i umro je godinu ili dvije godine prije hilafeta Jezida ibn Muavije. Tako da nije ispravno, znači niti da je to činio Ebu Hureyre, kako spominje Imam el-Waqidi, niti da je to činio Sa'id ibn Zaid, radijallahu ta'ala anhuma. Umrla je, imala je 84 godine i nema razilaženja među islamskim učenjacima da je ukupana u Beqiji. Što se tiče ovo je bilo Umu Seleme. Što se tiče Umu Sulejm, ashabike, ona je Umu Sulejm, bintu Milhan, majka Enesa radijallahu ta'ala anhu, sluge poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Kaže se da je bila njegova nena, ali je ispravno da je to bila njegova majka. Ona prenosi od poslanika sallallahu alaihi wa sallame 14 hadisa, jedan je kod Buharije i Muslima, jedan prenosi Buharija, ne prenosi Muslim i dva prenosi Muslim koje ne prenosi Buharija. Kaže se u Buhari, u predaju koji bliži Buharija od Džabira, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ušao sam u džennet pa sam čuo jedan glas ili zvuk, a kaže, pa sam upitao ko je to, pa su rekli, to je bintu Milhan, Rumejsa bintu Milhan, u drugoj predaji Gumejsa, a u trećoj predaji Umejsa bintu Milhan, misli se na nju, ali ima razilaženja oko njenog imena. Pa je znači ona, ako Bog da jedne, od onih koji su obradovani džennetom. Kaže Ibn Abdul Berr, bila je udana u džahilijetu za Malikom ibn Nadrom, pa kada je rodila Enesa, došao je poslanik sa osamim sa risaletom, pa je primila islam, pa je ponudila ovaj Malik ibn Nadr svojom mužu islam, pa se je razljutio i izišao u Šam, pa su ga tamo ubili. Pa je u Šamu poginuo. Pa je došao Ebu Talha el Ensari, pa je zaprosio. Pa je kazala da je ne može oženiti dok ne primi islam. Pa je nakon toga Ebu Talha, radijallahu anhu, primio islam. Pa je bio njen mehr islam Ebu Talhe. Kada je došao Ebu Talha da je prosi, kazala je, ja sam, kaže, povjerovala ovoga čovjeka koji je došao. Ja sam povjerovala u njega, ako hoćeš povjerovati, možeš me oženiti. Pa je kazao, ene ala mislima enti alejhi. Kaže, ja vjerujem ono u što ti vjeruješ. Pogledaj kako je zbog žene čovjek spreman da promijeni din. Samo što je Ebu Talha promijenio din na bolje. Pa je uzeo jedini ispravni din. Kaže Sabit al-Bunjani, a on je najvjerodostojniji ravija od Enesa, kaže, nismo nikada čuli u istoriji islama da je žena imala ljepše mehr od Umu Sulejme, radijallahu ta'ala anha. Bileže Buharija i Muslim od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio u kuću Enesa i spavao kod njega i lulu činio, pa bi legao spavati, ponekad bi se oznojio. Pa bi dolazila Umu Sulejm i sakupljala sa njegovog tijela znoj u jednu posudu malu. Pa bi se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem probudio i rekao, šta to činiš? Kaže, Allahov poslanik kaže,
uzimam tvoj znoj pa ga miješam sa miskom da pojača njegov miris. A tvoj znoj je najjači miris. Pa je rekao, tako je, lijepo si postupila. U drugoj predaji kod bližima Ahmed navodi se da je govorila nerđu berekete lisibijanina. Očekujemo kakav bereket ili beričet blagoslov našoj djeci od toga. Pa je rekao, esabti, kaže, tako je, istinu si kazala. Istinu si kazala. Kaže Umu Sulejm, kako spominje imam El-Mizi u svom dijelu Tehribul Kemal u 35. tomu na 697. stranici, toliko mi je dovio poslanik sallallahu alejhi ve selleme da nisam poželjela više od toga. Toliko mi je dovio da sam bila zadovoljna, da nisam poželjela dova nakon toga. Kod Ibn Sada u Tabakatul Kubra se navodi da je ona bila na bitci na Uhudu i da imala jedan nož. Da imala jedan nož. A u drugoj se predaji spominje koja je vjerodostojna da je Ebu Talha došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao Allahu poslaniče pogledaj, kaže Umu Sulejm ima sa sobom nož, izišla da se bori, znači sa nožem. Pa je kazala Allahu poslaniče, tako mi Allaha, kaže, neće nijedan mi se mušik približiti da mu neću stomak rasporiti. Radi Allahu te alana držale nož, znači u svojoj ruci. Ibn Mađe i Tirmizi bilježe sa ispravnim lancem prenosilaca da je ona rekla, došao je jedan dan poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod mene, pa je pio iz okačene posude koja je bila okačena, koja je imala crijevo iz koga se pilo, pa kada se napio, kaže, ja sam to crijevo odsjekla i ostavila ga kod sebe. Želeći kakav bereket od toga crijeva, jer je to dotakao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim usnama, pa je to u tome znači beričet i doživio tražiti blagoslov od toga. Poznata je njena priča koju bliže Buharija i Muslim, kada je sin preselio, Ebu Talha se vratio sa puta, pa je došao u kuću, bio je sin bolestan, ostavio ga bolestan, pa je dijete među vremenu preselilo, pa je upitao kada je došao kako je sin, kaže, odmorio se. Odmorio se, lijepo mu je. Pa mu se uljepšala to večer, pa su, kad su prespavali, onda ga je ujutro pitala, kaže, šta misliš o čovjeku koji nešto pozajmi od nekoga i dođe taj čiji je vlasnik te stvari koju je posajmio njegov prijatelj, pa je traži i ovaj neće da mu je vrati. Šta misliš o njemu? Kaže, ružno je postupio. On je bio obavezan njemu vrati stvar koju je tražio. Kaže, slušaj, kaže, Allah je tražio tvoga sina. A ti si bio obavezan da mu ga vratiš, kaže, tvoje dijete preselilo. Pa mu je to teško palo, ne predio se i ne ljutio. Pa je otišao do poslanika, pa je rekao, kaže, barek Allahu lekuma fi lejletikuma. Allah vama učinio bereket u vašoj noći, toj koju ste prespavali. Pa kaže ravija hadisa, Abajete ibn Rifa'a, kaže, vidio sam da je rodila sina koji se zvao Abdullah. A taj sin je imao 7 sinova i svi su bili hafizi Kur'ana. Pogledajte bereketa dove poslanika, koja se prenijela na generaciju nakon njihove, jer taj sin koga sam dobro, tek su tu, taj bereket je dove vidio na unučadima. Allah vama učinio bereket u vašoj noći, sallallahu alaihi wa sallam. Što se tiče žene, Umu Sulejm Ebu Talha, on je Ebu Talha, Zaid ibn Sehl, ibn Leswed, učestvoje na bitci na Bedru i na u ostalim bitkama. Prenosi od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, 72 hadisa, 2 prenose Buharija i Muslim, 1 Buharija, a drugi Muslim. Znači, 2 imaju skupa, a jedan ima Buharija koji nema Muslim, a drugi ima Muslim koji nema Buharija. Prenosi se kod imama Ahmeda, kod imama Hakima da je postio poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme i nije prekidao post osim za dva bajrama. I u predaju vjerodostojno smatra imam Hakim i Zehebi. U drugoj predaji navodi da je postio samo kada bi prekidao post samo na putu i kada bi bio bolestan. On je onaj kako je došao kod Buharije i Muslima koji je branio poslanika sallallahu alejhi ve selleme na bitci na Uhudu i govorio nahri dune nahrik. Allahov poslaniče kaže, nemoj izvirivati da te vide pa da te pogode, ja iskupljujem tvoja prsa mojim prsima. Pa je slomio toga dana 2 ili 3 luka braneći poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je u hadisu kod imama Ahmeda koji je vjerodostojan da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sautu ebi talhate fil džejši hajrun min fi'e. Glas Ebu Talhe u vojsci znači na bojnom polju kada se on pojavi, je kaže žešći za neprijatelja nego glas stotine ljudi. Kada on krikne jedan put, to je bilo za neprijatelja gore nego 100 ljudi, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Bio je konjanik
poslanika s.a.v. i ubio je na bitina u Hunajnu više od 20 ljudi svojom rukom i govorio je ena Ebu Talhate wasmi Zaidun wa kulle jeumin fi silahi Sajdun. Ja sam, kaže Ebu Talha, ime mi je Zaid i svakoga dana moje oružje nešto lovi. Došlo je kod imama Ahmed u njegovom usnedu sa vjerodostojnim lancem prenoslaca da je Ebu Talha radijallahu ta'ala anhu imao jedno mišljenje koje nije nikad niko imao od islamskih učenjaka od prvih, Allah zna ga da neće ni do poslije. Jedini je to zastupao u ummetu, a to je da je smatrao da je dozvoljeno jesti grad kada čovjek posti. Onu sočicu, na grad, led, da je bilo dozvoljeno jesti. Kaže, to nije hrana, niti je voda, to je dozvoljeno jesti. Pa je jedini zastupao to mišljenje. Kaže, imam el Bezar, nakon što je spomenuo ovu predaju, kaže, i ne zna se da je to iko kazao se Ebu Talhe, radijallahu ta'ala anhu. Pa znači, ashab može pogriješiti, promašiti u svome ijtihadu, sigurno, a međutim, to ne umanjuje vrijednost Ebu Talhe. Umro je 34. hidžreske godine, kada je imao 70 godina, u Medini. A drugo mišljenje navodi se da je umro, kako bilježi imam Tabarani Hakim u predaji, koja je ispravna, da je izišao jedne prilike u bitku jednu, pa su išli morem, pa je umro na lađi. Pa je 7 dana ostao na lađi, nisu mogli doći do kopna, da ga ukopaju, pa je 7 dana ostao na lađi, njegovo tijelo se nije promijenilo. 7 dana je boravio na lađi, znate kako je na moru vruće. Međutim, nije se ništa desilo, nego kad su došli do kopna, onda su ga ukupali, radijallahu ta'ala anhu. Kaže ovdje Umu Sulejm, inna Allahe la yastahi min al-haq. Allah se ne stidi istine. Od Mujahida se navodi, kako bilježi imam Ebu Nuaym sa ispravnim lancem prenosilaca, da je rekao, ithnani la yata'allaman, mustahjun u mustekbir. Dvojica ne mogu učiti znanje. Stidljiv i ohol. Onaj koji se stidi, on neće nikad ništa naučiti, neće pitati, neće razmišljati, jednostavno ne može naučiti. A onaj koji je ohol, nije on ne može naučiti, jer će ga njegova oholost učiniti poput šeitana, pa mu neće koristiti njegovo znanje. Ovu predaju bilježi imam Buharija u svome sahihu sa okačenim, znači bez lanca pravoslavca, onako samo je spomenuo kao predaju. Inna Allahe la yastahi min al-haq. Allah se ne stidi istine. Mi danas čujemo ljude pa kažu nema stida u vjeri. I kako je to ružna rečenica i kako je to, ta se rečenica kosi sa osnovnim temeljama islama. Nema stida u vjeri. Pa sam stid je u vjeri. Nema stida osim da je u vjeri. Nema stida osim da je u vjeri. Pa je ispravno kazati inna Allahe la yastahi min al-haq. Allah se ne stidi istine. Međutim, kada kažemo nema stida u vjeri, to je ružan izraz i neispravan izraz. Poslanik s.a.v. je rekao u hadisu Abdullah ibn Amr ibn Lasa, inna al-hayae khairun kulluh. U stidu je svaki khair i svako dobro. I prolazio je pored dva čovjeka, a jedan od njih je korio drugoga zbog stida, zbog pretjeranog stida, pa je rekao poslanik s.a.v. ostavi ga, kaže, na miru, jer stid ne dolazi osim sa khairom i sa dobrom. Ostavi ga na miru. U ovome hadisu nam je dokaz da čovjek kada dođe neko pitanje koje želi pitati, koje je bitno za njega, ne treba se stiditi. Ne treba se stiditi, već treba upitati, bez obzira znači o kakvom se pitanju radilo. Aisha radijallahu ta'ala anha je rekla, kako bilježi imam Muslim u svome sahihu i Buharija bez lanca prenosilaca, ni'man nisa nisa'ul ansar, lem yamna'hunna al-haya'u an yatafaqahna fi d-din. Lijepe li su žene ensarike, nije ih spriječio njihov stid da se pouče u vjeri. Pored toga što su bile stidljive i stidljivije od bilo koje žene koja će doći nakon njih, nije ih spriječio, znači, njihov stid da se pouče u svojoj vjeri. Ovdje je došlo, inna Allahe la yastahi, Allah se ne stidi. I stid je jedno, Allah šanu kaže za sebe, al-hayi, to je jedno od Allahovih šanu imena koje je spomenuto u hadisu, inna Allahe hayiun kerim. Inna Allahe hayyun kerim. Predaj koji bliže Abu Davud i drugi sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže Ibn Hadžer u Fethul Bariju. To je znači jedno od Allahovih džalalu imena. Uzvišeni Allah tebareke ve teala nije naredio ljudima stid kada je u pitanju istina. Niti je zadovoljan da čovjek bude tu stidljiv, nego mora znači pitati o propisima. Ida hiyeh telemet. Kada se desi ejakulacija po noći kada spava. To je propis koji vrijedi za muškarce i za žene, znači kada izluči sjeme po noći, nakon toga vrijedi kupanje. Ovaj propis kako vrijedi za muškarce, tako vrijedi i za žene, nema razlike. Znači iste su u propisu, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi Muslim, innamal ma'u minal ma', voda je od vode.
Šta znači voda je od vode? Ko će mi kazati? Ma jeste sigurno voda od vode, voda nije od željeza. Voda je od vode, znači kupat će se čovjek kada vidi vodu. Kada iziđe voda, to jeste sperma, onda će čovjek sasuti vodu po svome tijelu. Pa je voda od vode. Znači koristi se voda kada vidiš vodu. To znači voda je od vode. Jeste. Ako bi čovjek spavao i sjeti se sna da je sanjao nešto, a ne vidi ništa tragove da je nešto izišlo, ne mora se kupati. A ako vidi tragove da je izišlo, a ne sića se sna, mora se kupati. Znači ibret je u čemu? U tome da se vidi, da se vidi voda. Iz ovoga hadisa možemo uzeti korist da je čovjeku, da čovjek treba pitati ono što ne zna. Kada se desi nešto pa ne zna, treba pitati to. Ne treba se stiditi, treba pitati. Mora pitati da bi otklonio svoj džehl i svoje neznanje. Isto tako, ako pita pitanje koje je, koga se ljudi obično stide i tako dalje, onda neka priđe ovako kao što je prišla u Musulim, pa kaže Allah se ne stidi istine. Znači rečenice ili dvije prije toga, da kažemo, u našoj vjeri je obaveza da se ljudi poučavaju i da znaju propise da bi ispravno moglo obožavati Allah dželešanu, kakav je propis po tome i tome i tome. Pa znači nema smetnje da čovjek prije toga kaže rečenicu ili dvije da ublaži malo, znači, ovaj napetost eventualno koja bi mogla nastupiti nakon postavljenog pitanja. Isto tako, lijepo je čovjeku da počne pitanje sa upitnom stvari. Kao što je ovdje počela, da li je. Znači, dok pitaš da li je, kažeš da ne znaš. Ima danas ljudi pitaju, on prvo održi predavanje, prvo ders održi, onome koga pita, i konstataciju i svoje mišljenje, onda pita kakav je propis. To nije pitanje. To je odgovor, to je konstatacija, i to se na sve više liči nego na pitanje. Pitanje se pita da li je dozvoljeno tako i tako i tako. Treba li to i to? Da li je vađib to i to? To su pitanja koja su jasna i onda je lahko na takvo pitanje dati odgovor. Međutim, kada se pitanje pomiješaju i sa odgovorom, i sa konstatacijom, i sa argumentima i tako dalje, onda je teško da se odgovori, znači, adekvatno na takvo pitanje. I ovdje se kaže da li je ženi. Pogledajte kako ona postavlja pitanje. Danas imate dosta ljudi pa pitaju pa kažu u moje hanume se desilo tako i tako. Nema potrebe za tim. Kažeš, ako se ženi desi tako i tako, kako će postupiti? Nema potrebe, moja hanuma, moja majka, moja sestra, propis je isti. Kako za tvoju hanumu, tako vredi za sve hanume dunjaluka koje se drže s vama. Kako za tvoju majku, tako vredi za sve žene. Znači, kada se objasni, kada se kaže, znači, da li žena, jedino ako treba pojasniti da je žena u godinama i slično tome, onda to se pojasni. Isto tako, ovdje vidimo da je dozvoljeno čovjeku da odgovori sa riječima da, da odgovori, znači, na hadis i na pitanje potvrdno sa ograničenjem. Ona kada je upitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je li žena obaveza da se kupa nakon što sanja, rekao je da, to je odgovor, jel da? I onda je to ograničio čime? Ako vidi vodu. Pa je rekao prvo da, pa ga onda ograničio. Znači dozvoljeno da kaže jeste, mora, ako tako i tako. Znači da se taj odgovor uslovi nečim, kao što je uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Spomenuo sam već, znači da se da je žena obavezna da se kupa nakon toga kao i muškarac, svejedno bilo to znači u javi ili u snu da vidi znači nešto da izišlo iz njenog tijela. I isto tako islamski učenjaci iz ovoga hadisa zaključuju da je ženi dozvoljeno da pita sobom. Da nema znači nikakve u šarijatu sprege da žena nazove i da pita nekoga koga želi pitati, muftiju i tako dalje, kadiju i slično tome, ili učenjaka da nazove i da pita sobom kakav je propis po tome i tome pitanju. To ne smeta i tome nema nikakve šerijatske zapreke, jer ponekad imaju pitanja koja će žena lakše objasniti nego znači muškarac. Iako je bolje i najbolje da to bude pismenim putem ako može ili na neki drugi način, no međutim ako nema načina ili ako situacija zahtjeva tako, onda nema smetnje nikakve da žena upita sobom i da postavi šerijatsko pitanje da bi dobila odgovor. والله تعالى أعلم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين